Ruski veliki amfibijski brod Cezar Kunikov pogođen je kao rezultat uspešne operacije oružanih snaga Ukrajine i potčinjen je glavnoj obaveštajnoj upravi, potvrdio je generalštab na Facebooku, prenose mediji. Oružane snage Ukrajine zajedno sa jedinicama odbrambenih snaga Ministarstva odbrane uništile su veliki desantni brod osvajača Cezar Kunikov. U trenutku poraza nalazio se u teritorijalnim vodama Ukrajine kod Alupke. Slava odbrambenim snagama Ukrajine, navodi se u poruci. Bespilotne letelice Ukrajine pogodile su u Crnom moru veliki ruski amfibijski jurišni brod Cezar Kunikov, izvestila je Ukrajinska pravda. Izvori tog lista javili su da je reč o akciji glavne obaveštene uprave, a da je kao posljedica napada ukrajinskih dronova Cezar Kunikov navodno potonuo. Ukrajinska pravda je zatražila zvanične komentare o tom slučaju. Novinari su objavili nekoliko video snimaka na kojima se vidi stup dima iznad mora kod južne obale Krima, kao i helikopteri koji lete iznad mora, prenosi Reuters. Agencija navodi da je ukrajinski poslanik Aleksij Hončarenko rekao da je cilj bio brod Cezar Kunikov, koji je učestvovao u ruskim vojnim operacijama u Gruziji 2008. godine. Reuters nije mogao zvanično da proveri komentare.